Osnovna škola Luka Simonović obilježila je 73 godine postojanja. Tradicija duža od 7 decenija, pored velikog uspjeha i dostignuća, svakako i obavezuje. Istakla je na svečanosti povodom Dana škole direktorica Marija Martinović. U proteklim godinama i decenijama u našoj školi se baštinilo znanje i vaspitanje i njegovale su se iskonske i istinske ljudske vrijednosti. Vjerujemo da će i nove generacije istrajavati na tom putu znanja i vaspitanja, a da će ova generacija učenika obasjana sa 19 luča i brojnim osvojenim nagradama na raznim takmičenjima nastaviti da korača stazama znanja, stazama uspjeha. Svoje uspjehe u školi i na takmičenjima učenici duguju učiteljima i nastavnicima koji profesionalno i savjesno obavljaju zahtjevan i posve human poziv prosvjetnog radnika, ističe direktorica ove ustanove. Uz podršku lokalne zajednice koja je donirala određena sredstva, ova obrazovna ustanova je uspjela da realizuje mnoge planirane aktivnosti u prethodnom periodu. Mišljenja sam da je i ova godina, uprkos brojnim izazovima, protekla prilično uspješno i da smo odgovorili na sve izazove koje je i sama situacija nametala. Istakla bih i veoma uspješnu saradnju sa savjetom roditelja, kao i sa školskim odborom, zahvaljujući kojima smo rješavali uspješno tekuće i nadolazeće probleme. Konačno, u narednom periodu planiramo da realizujemo i projekat vezan za osavremenjivanje digitalne tehnologije. Na svečanosti povodom Dana škole najboljim učenicima uručena je diploma Luča, uz poruku da i dalje nastave da postižu dobre rezultate u daljem školovanju. Obećavam da ćemo pomno pratiti svaki vaš uspjeh i da ćemo mu istinski saradovati. Konačno, dragi kolumaturanti, vi ste naša snaga, vi ste naše znanje, naša budućnost i mi vjerujemo u vas. Neka vam je sa srećom. Hvala vam. Upriličen je bogat kulturno-zabavni program u kojem su učestvovali učenici i nastavnici te vaspitno-obrazovne ustanove.